Do kraja decembra ove godine Hrvatska bi sa Sjedinjenim američkim državama trebalo da potpiše ugovor vredan 300 miliona američkih dolara. Zagrebački jutarnji list je objavio informaciju da posle nabavki borbenog aviona tipa Rafal, PVO sistema Mistral, borbenih vozila pešadije Bradley i helikoptera Black Hawk, Hrvatska želi da nabavi i višecevne raketne sisteme velikog dometa M142 HIMARS. Jutarnji list poziva se na izbore u vojnim krugovima u kojima je sada fokus na opremanje kopnene vojske novim raketnim sistemima velikog dometa. Sistem HIMARS može da lansira široku paletu raketa, među kojima su i taktičke balističke rakete ATAK-MS dometa 300 km sa kasetnom i klasičnom bojevom glavom. Kako navodi jutarnji list, pregovori sa Sjedinjenim američkim državama trajali su 2 godine, a Hrvatska bi trebalo da nabavi nove samohodne višecevne raketne sisteme. Kompletiranje sistema trebalo bi da bude završeno u naredne 4 godine. Plaćanje bi se, kako se navodi, obavilo kroz avans ili mesečne rate, a paket bi uključivao i rakete velikog dometa 65, a moguće i 150, odnosno 300 km. Za sada nije poznato koliko je sistema dogovoreno za nabavku. Sistem HIMARS je izuzetno mobilan raketni sistem, montiran na platformu kamiona 6x6, mase do 11 tona. Posada je tročlana, a zahvaljujući visokom stepenu automatizacije, ovim sistemom mogu da upravljaju i 2 operatera. Nabavka ovakvog sistema promenila bi odnos snaga u regionu, navodi portal Index, ističući da u regionu nema niko ovaj sistem. U Evropi, prema dostupnim informacijama, sistem HIMARS imaju Poljska, Rumunija i Ukrajina, a nabavljaju ih Italija, Letonija i Estonija. Nabavka HIMARS-a bila bi značajan iskorak za hrvatske oružane snage. Podsjetimo, Hrvatska je još 2015. godine pregovarala sa Sjedinjenim američkim državama o nabavci samohodnog višecevnog raketnog sistema MLRS M270, ali su Amerikanci smatrali da to nije bilo potrebno. Kasnije se hrvatskim medijskim prostorom širio narativ da je predsjednik Srbije sabotirao te pregovore. Rat u Ukrajini, koji traje već 3. godinu i gde se HIMARS uveliko koristi, uvećao je i tražnju za naoružanjem američke proizvodnje. Ako Hrvatska dobije ovaj sistem, to bi trebalo značajno da uveća vatrenu moć hrvatske kopnene vojske i predstavljalo bi snažno sredstvo odvraćanja, navodi portal Index. Sa druge strane, Srbija je usled pokušaja nabavke sistema MLRS M270 i potencijalne nabavke taktičkih balističkih raketa ATAK-MS krenula u razvoj sličnog raketnog sistema domaće proizvodnje Šumadija, koji nije odmakao dalje od prototipa. Da li je vreme za aktualizaciju ovog raketnog sistema?